Za asfaltiranje 650 metara puta Lukavac Mionica gradska direkcija iz sredstava namijenjenih investicionom održavanju lokalnih puteva izdvojila 3,6 miliona dinara. Put je širine 4,5 metra i vrlo je frekventna deonica koja će u buduće znatno skratiti putovanje između ova dva naselja. Ovaj put smo planirali da radimo do Plavog mosta, u stvari to je teritorija Lukavca, međutim nismo mogli da ga završimo do kraja. Jedinstvo što radi ovaj regionalni vodovod nam pravi smetnju, prekopava taj put, tako da neće završiti raditi za 3 mjeseca. Pa smo onda rešili da uradimo nekih oko 650 metara, tu do Rene reče Crnobare, da ipak oslobodimo ove meštane ovdje prašine, a i put je, kao put je prometan, treba je da bude i širi, nije moglo, nema se stava i to vi znate bolje možda nego ja. 4,5 metra je širina, pa dovoljna je. Računamo napraveće da nastavimo do Plavog mosta da povežemo Šušov. Po pitanju prometa saobraćaja, pošto su fabrike tamo u Biloševcu, ima mnogo fabrika, onda veže opštinu Mionica, promet saobraćaja ovdje strahovito veliki i zaista je bilo neizdrživo. I kažem, treba pohvaliti ljude što su izašli u susret, jer je moglo zaista više da se to podnosi, ta prašina i promet je ogroman. U planu je da se na proleće radi rasveta na ovom delu lokalnog puta. Smo dobili jednu saobraćajnicu koja ne samo da spašava ljude ovdje prašine koji žive uz ovaj put, nego i bitno nam skraćuje put prema Mionici i čini ga konfornim. Ovaj put je vrlo prometan i vrlo prohodan i kažem možda je od najbitnijih puteva u našem gradu koji nisu asfaltirani do sada. Jednostavno smo, ovaj put je odavno bio u programu direkcije, ali sada evo našli smo neki način da ove godine to i uradimo, jer kažem bio u tom prvom tenderu dok još nije bilo poplava, nije bilo ovih svih nevolja koje su nas našle. U Lukavcu je pored asfaltiranja saobraćajnice urađeno i oko 6,5 km vodovodne mreže, tako da je osnovna infrastruktura urađena i stvoreni preduslovi da se i mlađa populacija zadrži na selu. Pored redovnog investicionog održavanja puteva i ulica, gradska direkcija započela je i radove na obnovi infrastrukture oštećene u poplavama. Već smo krenuli od Cedlara pa Uzbrdo, jedna ekipa ide prema Bukovici, već je krenula da radi. Sutra kreće ekipa koja ide prema Paunama i ostaje nam deo prema Dupljaju i Divcima dole Valjevskoj Loznici. Firme koje su dobile su Autotransport, Kompresor, DIS, Niskogradnja i četvrta je Savakop. 4 različite firme dobile 4 tendera i oni već su na terenu, rade, imaju rok od 25 dana da završe sve poslove, biće obnove puteva. U naredna 3 do 4 mjeseca obavit će se klasifikacija puteva i ulica i utvrditi prioriteti, a to će pomoći da se na najbolji način iskoriste sredstva sa kojima direkcija raspolaže. Od 127 miliona koliko je odvojeno za sanaciju štete od poplava i klizišta, deo je već potrošen. 60 miliona smo odvojili za puteve, ostaje nam 50, smo već potrošili, čekamo, ne hoće nam ministarstvo to nadomestiti, neće. 10 smo ostavili da saniramo klizišta, a 25 smo ostavili, odnosno 15 smo ostavili da saniramo mostove. Za mostove nam treba 50 miliona. A imamo samo 15. Imamo sada dva projekta su završena. Završeni projekta Veselinović i završeni projekat kod River Bara Anateme. Ta dva projekta su završena. Oni ukupno koštuje 20 miliona. Vidjet ćemo šta ćemo. A imamo Boškoviće, imamo još dva na obnici, odnosno tri. Imamo na Gracu 5. Da li ćemo smeti da radimo ponovno sa šasijama nekim improvizovanim načinom kao što je nekad bilo? Vidjet ćemo. Jeremić dodaje da za sada nisu stigla nikakva sredstva iz Republike za sanaciju štete na infrastrukturi, odnosno još uvek se ne zna da li će i u kom iznosu država refundirati sredstva koje je grad uložio u hitne sanacije koje su morale biti urađene.